Pa dve su vrlo značajne tačke, to je odluka o usvajanju završnog računa za 2013. godinu i odluka o izmeni i dopuni budžeta za 2014. godinu, odnosno rebalans budžeta. Imamo 172 miliona na raspolaganju, od toga je 38 namenski, a ostatak je, da kažemo, nenamenski. Mi smo prilikom donošenja budžeta za 2014. godinu znali da ćemo imati otprilike određeni višak sredstava i znali smo da ćemo zbog toga raspoređivati sredstva u neke dodatne iznose, dodatne investicije za koje nismo imali para prilikom usvajanja budžeta. Budžet za 2014. je manji nego za 2013. zbog toga što su smanjeni transferi, povećan neoporezovani deo zarada i smanjen porez na zarade. I na neki način kroz višak se stava iz 2014. godine, a do tog viška je došlo zbog toga što su neka sredstva namenski uplaćivana, kao što je, na primjer, Republika za izuzimanje Nove Kovovile zbog prolaska koridora izuzela Nove Kovovilu, pooplatila opštini Pirot nekih 9 miliona dinara, ili zbog toga što su izuzeli školu kod Crnoklišta, pooplatila takođe određena sredstva. Deo programa nije realizovan iz 2013. godine, kao što je izgradnja mosta na Drugom ringu. To su razlozi zašto je došlo do nekog prenosa sredstava u 2014. godinu, a bit će za to i potrošeni u toku ove godine. Dakle, namenski za namenski deo, a onaj za deo koji je nedostajao prilikom usvajanja budžeta. Dakle, opredelit ćemo dobar iznos sredstava i za direkciju da uredi dvorište osnovne škole Vuk Karadžić, da uredi dvorište ispred budućeg plivačkog bazena, da krpljenje udarnih rupa u selu i gradu dovede na onaj nivo koji je planiran, neke pozicije u školama u kojima možda nije bilo sredstava da se u prilikom usvajanja budžeta nešto predvidi ili umeđu vremenu su škole donele dodatne zahteve, zatim umeđu vremenu smo preuzeli dom vojske, moramo da odvojimo 10 miliona dinara u ovoj godini za isplatu ministarstvu financije, odnosno ministarstvu odbrane i otprilike zato će biti upotrebljena ta sredstva. Nismo imali prilikom 2014. godine donošenje budžeta za 2014. godinu tamo u decembru sredstva za isplatu nadoknade za treće dete. Pokušali smo da to takođe u rebalansu budžeta nadoknadimo ta sredstva. Nismo uspeli u celini, tako će iznos biti smanjen u 2014. godine, ali će ta mera socijalne politike ili politike podsticaja nataliteta biti zadržana i to je suština rebalansa budžeta. Pa pošto smo u rebalansu budžeta odvojili određena sredstva za ta preduzeća, onda smo vršili dopunu programa. Dodatnih 7 miliona dinara je za program Fonda za razvoj poljoprivrede, dodatnih 7 miliona dinara je za subvenciju toplani, dodatnih 5 miliona dinara je za subvenciju komunalcu. To su otprilike ta sredstva koje nismo imali prilikom raspodele budžeta za 2014. godinu. Treba pomoći toplani da vrati mazut republičkim robnim rezervama, treba pomoći komunalcu da adekvatno vrši horizontalnu i vertikalnu signalizaciju u gradu, treba odvojiti još neka sredstva za razvoj fond za razvoj poljoprivrede, naročito za ono sredstvo gde ima najviše interesovanja i to je takođe u ovom prvom delu obrazlaganja za šta će se trošiti novac iz budžeta, odnosno viška sredstava iz 2013. za 2014. godinu.